poslanik alejhi selam u hadisu koga bilježi imam Buharija kaže: došao sam u džennet pa sam vidio, ili vidio sam, kaže, jedan dvorac u džennetu, pa sam upitao: čiji je ovo dvorac? Kazali su: to je dvorac za jednog čovjeka, za jednog mladića od Kurejšija, to je od Omara radijallahu anhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار دراغا مويا براتشو أزيشني الله تبارك وتعالى يودلك الله jedne ljude na drugima. Odlikovao je svoje poslanike na drugim ljudima. Između svojih poslanika i vjerovjesnika je odabrao ulul azmi mine rusul, onih pet poznatih poslanika koji imaju posebno mjesto i posebnu deređu kod uzvišenog Allaha dželešanuhu. A od ljudi uzvišeni Allah dželešanuhu je odlikovao ashabe poslanika alejhi salatu vesselam. Tako od davnih vremena ljudi pokušavaju, nemuslimani naročito, a i poneki muslimani, da osude i da povrijede ashabe i da povrijede mjesto ashaba koje zaslužuju kod Allaha dželešanuhu. Kažu neki islamski učenjaci, odlikuju se židovi i kršćani nad pojedinim muslimanima koji sebe smatraju muslimanima time što kažu, kada upita židova ko su najbolji ljudi, kažu sljedbenici Musa alejhisselam, oni koji su bili uz Musa i koji su ga pomogli. Kada upitate kršćane ko su najbolji ljudi, kaže najbolji ljudi su sljedbenici Isa alejhisselam, oni havarijini, oni njegovi učenici koji su ga pomogli. A kad upitate neke koji sebe smatraju muslimanima, a imaju iskrivena kaid, iskriveno vjerovanje, upitate ih ko su najgori ljudi, kaže najgori ljudi su ashabi poslanika alejhisselatu vesselam. Bileže imam El-Lali Kjaji u svome dijelu šerhu usulir je tekad da imam Malik rekao: Kjane selefu juallimune euladehum hubbe ebi beklin u omere kema juallimunehum suretun min al-Quran. Kaže, poučavale su prve generacije, prva pokoljenja su poučavala svoju djecu da vole Ebu Bekra i Omera kao što su ih poučavali nekoj od kuranskih sura. Kao što bi ih poučavali da uče Kur'an, tako su ih poučavali da vole Ebu Bekra i da vole Omera radijallahu ta'ala anhuma. Draga moje braćo, onaj ko hoće da povrijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ko hoće da povrijedi ovu našu vjeru i sunnet, onda počinje sa povredom ashaba. Počinje sa povredom vrata i te veze između poslanika alejhi salatu ve selam i njegovog ummeta. Ako su svi ashabi, osim nekoliko njih, nevjernici, kako to tvrde neki koji sebe pripisivaju ovoj vjeri, a u istinu oni nemaju ništa sa ovom vjerom, ko je onda muslimanima prenio vjeru koju imaju? Ko im je dostavio vjeru? Vjera se od nevjernika ne prihvata po konsensusu islamskih učenjaka. Hadis koji prenese nevjernik se ne može prihvatiti. Može se prihvatiti jedino ako je taj čovjek bio nevjernik pa čuo nešto poslanika alejhisselatu vesselam da je rekao, potom primio islam pa prenosi od poslanika, to se prihvata. U suprotnom ne. Pa nalazimo danas neke koji sebe pripisivaju islamu i muslimanima da
ružno govore o ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ponaosob o Ebu Bekru i Omeru, o ta dva najbolja ashaba poslanika alejhi salatu ve selam. Zato sam imao namjeru, draga moja braćo, da se večeras prisjetimo malo hadisa koji govore o vrlinama i odlikama Ebu Bekra i Omera. Da vidimo ko su ta dva ashaba kroz opis poslanika alejhi salatu ve selam. Šta je to poslanik alejhi salatu ve selam rekao o toj dvojici ljudi? O ta dva ashaba za koja kažu neki da su to dva najveća taguta u ome ummetu. Da su to dva najveća šeitana i slično tome. Oni su u istinu, govoreći te riječi, kazali ko su i šta su i kome pripadaju. Jer tako govore samo neprijatelji Islama. Muslimani tako nikada nisu govorili. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Ahmed, Dijal Makdisi i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Ebu Bekr fil dženne, u Omer fil dženne, u Osman fil dženne, u Ali fil dženne, u Talha fil dženne, u Zubair fil dženne, u Sa'd ibn Abil Waqas fil dženne, u Abdurrahman ibn Lauf fil dženne, u Sa'id ibn Zaid fil dženne, u Ebu Ubejdete ibn Jarrah fil dženne. Nabrojao je poslanik alejhi salatu vesselam 10 ashaba kojima je obećao džennet, koji su stanovnici dženneta. Kaže Imam Sujutija u svome dijelu Tarihul Hulefa, kaže složni su učenjaci ehlu sunnetskog pravnog opredjeljenja da je najbolji čovjek Ebu Bekr, potom Omer, potom Osman, potom Ali, potom preostalih ovih 10 ili 6 ashaba koji su obradovani džennetom, potom preostali ashabi učesnici Bedra, potom preostali ashabi učesnici Uhuda, potom preostali ashabi koji su dali poslaniku prisegu, potom ostali ashabi. Također na ovome pitanju spominje konsensus islamskih učenjaka i Ebu Mensur el-Bagdadi. Ovaj konsensus koga smo spomenuli potvrđuje hadis koga bilježi Imam Buharija u svome sahihu, da su u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže Ibn Omer, ashabi govorili najbolji čovjek je Ebu Bekr, potom Omer, potom Osman. Dodaje Taberanija u svome Muadžemom Kebiru, kaže to je čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem da tako pričamo i nije poricao te riječi. Nije poslanik alejhi salatu ve selam poricao da je Ebu Bekr najbolji čovjek, potom Omer, potom Osman radijallahu anhum ecma'in. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam u hadisu koji je muttafekun alejh, لو كنت متخذا من امتي خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا لاتخذت ابا بكر خليلا ولكن صاحبي واخي. Kaže kada bi uzeo nekoga od svoga umeta za prijatelja prisnog, onda bi, kaže, uzeo Ebu Bekra, no međutim, kaže, on je moj brat po vjeri i moj sahib, moj prijatelj. Kazao je Omer radijallahu anhu u hadisu koga je zabilježio Imam Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Ebu Bekr je, kaže, najbolji od nas svih i najdraži poslaniku alejhi salatu vesselam. To su riječi Omara radijallahu ta'ala anhu. I kazao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, a iz tih riječi je najvjerojatnije Omer i uzeo ovaj propis, ehabbu nasi ilaye Aisha o min rijali ebuha. Kaže najdraža osoba je meni Aisha. Aisha radijallahu ta'ala anha je imala posebno mjesto i bila je mezinica poslanika alejhi salatu vesselam. A kaže od ljudi najdraži mi je njen otac Ebu Bekr. I kazao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koga bilježi Ibn Mađe, Tirmizi, Imam Ahmed i drugi sa ispravnim lancem prenosilaca, Ebu Bekr u Omar sejda kehuli ehlil dženneti minel evvaline wal ahirin ilan nebijine wal mursalin. Ebu Bekr i Omar su, kaže, prvaci stanovnika dženneta od prvih i posljednjih ljudi koji su došli, osim vjerovjesnika i poslanika. Znači nisu iznad vjerovjesnika i poslanika, već su odmah nakon njih. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima
I oni ashabi koji prenose te hadise, kaže, bio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr i Omer. Izišao je poslanik Ebu Bekr i Omer. Došao je po... i tako dalje. Uvijek spominju skupa poslanika alejhiselatu ve selam sa Ebu Bekrom i Omerom. Pa zamislite onda, draga moja braćo, one koji vrijeđaju Ebu Bekra i Omara. Oni imaju cilj da povrijede poslanika, ali ne mogu to učiniti, jer je to jasno nevjerstvo, izlazak iz vjere. Pa kada hoće da povrijede ovu vjeru i poslanika alejhiselatu ve selam, onda povrijede ashabe. Jer kakav je to poslanik i kakav je to čovjek koji hvali nevjernike i koji se druži sa nevjernicima i koji najveće nevjernike i tagute uzma za svoje prijatelje. Kakav je on čovjek? Kakav je to poslanik? Jedne večeri poslanik alejhiselatu ve selam je izišao napolje pa je našao Ebu Bekra i Omera da sjede i razgovaraju. Pa ih je pitao, šta vas je to izvelo u ovo doba noći? Pa kaže Ebu Bekr, glad, o Allahov poslaniče, glad nas je istjevala napolje. Pa je poslanik alejhiselatu ve selam zadignuo svoju košulju ili svoju odjeću, pa su vidjeli da poslanik alejhiselatu ve selam ima svezan kamen za svojim pasom od gladi. Kaže, tako mi Allaha, nije me istjeralo ništa drugo nego to što vas je istjeralo. Pa su ostali zajedno sjediti, jer nisu mogli spavati od žestine gladi. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, a on na smrtnoj postelji ili u bolesti svojoj, kaže, naredite Ebu Bekru da klanja ljudima. Da Ebu Bekr predvodi ljude. I ovaj brat je bio išaret od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će Ebu Bekr biti halifa nakon poslanika alejhi salatu ve selam. Kada je to rečeno Ajši, kazao Ajši, kaže, neka naredi se Ebu Bekru da klanja narodu. Ajša je kazala, Ebu Bekr je čovjek mehkog srca, on će plakati u namazu, neće on moći predvoditi namaz. Pa je kazao poslanik, neka klanja Ebu Bekr kao imam. Nakon toga Ajša je kazala Hafsi da kaže Omeru da Omer klanja. Kada je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rekao je, inne kunne lentunne sawahibu Yusuf. Kaže, vi ste iste kao i one žene Jusufa alejhi selam koje su ga navodile na ono što su ga navodile. Iste ste, kaže, kao one. Naredite Ebu Bekru da klanja ljudima. Pa se onda naredio da Ebu Bekr klanja. Pa je Hafsa rekla Ajši, kaže, nikada me u mome životu nije nikako dobro od tebe snašlo. Uvijek je samo zlo. Vidimo iz ovih hadisa odliku Ebu Bekra i mjesto Ebu Bekra, koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio nakon sebe ili u smrtnoj posteli da predvodi džemat muslimana i da predvodi muslimane u namazu. Kaže Urva ibn Zubeir radijallahu anhu, pitao sam, kaže, Abdullaha ibn Amra o najžešćoj stvari koju su mušrici nevjernici učinili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa je kazao, kaže, vidio sam Ukbeta ibn Ebi Muajta da je prišao jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dok je bio u namazu. Pa mu je, kaže, omotao svoj ogrtač oko njegovog vrata, potom ga stegnuo. Kaže, mislio sam da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem da umre od žestine tog stezanja. I kaže, pomislio sam da će udavi Allahovog poslanika alejselatu ve selam. Potom je prišao Ebu Bekri, kaže, gurnuo Ukbeta i rekao, kaže, etaqtuluna rajulan an yakuna rabbi Allah wa kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Kaže, hoćete li to ubiti, kaže, čovjeka samo zato što kaže da je njegov gospodar Allah dželešanu, a on vam je došao sa jasnim dokazima od svoga gospodara. Pitana je Aisha radijallahu ta'ala anha, ko je najdraži čovjek Allahovom poslaniku alejhi selam. Pa je kazala Ebu Bekr, potom Omer, potom Ebu Ubejdete ibn Džarrah. Naravno, ovaj hadis se ne kosi sa drugim hadisima gdje se navodi da je najbolji čovjek nakon Ebu Bekra i Omera Osman, jer je Aisha govorila ono što je znala i što je njoj, jeli, ovaj, i što je ona smatrala prioritetnijim i bližim. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima također hvali Ebu Ubejdu radijallahu anhu. U komentaru Allahovi Đelešanu u riječi وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ kaže Ibnu Abbas u predaji koju bilježi imam Hakim sa ispravnim lancem prenosilaca, kaže وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ شَاوِرْهُمْ, kaže, sa njima se dogovaraj, to jest sa Ebu Bekrom i Omerom. Dogovaraj se sa Ebu Bekrom u onome što želiš da učiniš, jer će ti oni pomoći, jeli, u tvojim namjerama.
I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Erhamu ummeti bi ummeti Abu Bekr." Kaže: "Najdraži čovjek prema mome ummetu od mojih sledbenika jeste Ebu Bekr." "Wa ashadduhum fi amri Allahi Umar." A najžešći u svojoj vjeri i u držanju za vjeru i u pažnji na vjerske propise je, kaže, Omer radijallahu anhu. "Wa aqra'uhum li kitabillah Ubej ibn Ka'b." A kaže, najučeniji o Allahovoj knjizi, najljepše uči Allahove ajete Ubej ibn Ka'b. "Wa afraduhum Zaid ibn Thabit." A najučeniji ashab u nasljednom pravu je Zaid ibn Thabit. "Wa a'lamuhum bil halali wal haram Muaz ibn Jabal." A najučeniji od njih u halalu i haramu je Muaz ibn Jabal. Prenosi se u hadisu koga bilježi Imam ibn Asakir u svojoj povijesti da će Muaz ibn Jabal na sudnjem danu biti ispred svih učenjaka za koliko se čovjek može dobaciti jednim kamenom za tu razdaljinu, da će predvoditi svu ulemu zbog toga što je bio najučeniji ashab u halalu i u haramu. A nema ništa vrijednije u Allahove dželešanu vjeri nego da čovjek poznaje gdje su Allahove granice, šta mu je dozvoljeno, a šta mu je zabranjeno. "Walikulli ummetin aminun wa aminu hadihi l'umme Ebu Ubejdete ibn Džarrah." A kaže, svaki ummet ima svoga povjerenika i tajnika, a povjerenik ovoga ummeta je Ebu Ubejde ibn Džarrah. Prenosi Muslim u svome sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednoga dana nakon sabah namaza, kaže, ko je danas osvanuo postač, ko danas posti? Pa je rekao Ebu Bekr, ja, Allahov poslaniče. Pa je upitao, a ko je od vas danas slijedio dženazu? Ko je to prije sabah namaza pristalo dženazi? Pa je rekao Ebu Bekr, ja, o Allahov poslaniče. Pa je Allahov vjerovjesnik upitao, a ko je to danas od vas nahranio siromaha? Pa se opet javio Ebu Bekr. Pa je poslanik alejselatu vesselam rekao, kaže, a ko je to danas obišao bolesnika? Ko je posjetio svoga brata muslimana dok je bolestan? Pa je rekao Ebu Bekr, učinio sam i to ja, Allahov, o Allahov poslaniče. Pa je rekao Allahov vjerovjesnik alejselam, tako mi Allaha, neće se, kaže, ova svojstva i ove osobine i ove odlike spojiti u jednom čovjeku, a da ga Allah dželešanu neće uvesti u džennet. U drugoj predaji stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Bekru, kaže, nije mi, kaže, nikada ničiji imetak pomogao kao što mi je pomogao imetak Ebu Bekra radijallahu anhu. Pa Ebu Bekr zaplakao i kazao, o Allahov poslaniče, jes da li ja i moj imetak pripadamo nekome drugom osim tebi? To jeste, ja i moj imetak smo u službi tebi, o Allahov poslaniče, u službi ovoj vjeri. Jedne prilike je tako Omer došao sa pola svoga imetka. Nakon toga dođe Ebu Bekr sa cijelim imetkom. Pa ga poslanik pita, šta si ostavio, o Ebu Bekr? Svojoj porodici, kaže, ostavio sam im Allaha i poslanika. Pa je Omer radijallahu anhu rekao, kaže, nikada nisam bio bolji od tebe. I nikada te nisam mogao preteći u činjenju dobra. Kada je jednoga dana Allahov poslanik alejhi selam spomenuo džennetska vrata, kazao je da na svaka od tih vrata da će ući jedna skupina ljudi. Pa je Ebu Bekru pitao, o Allahov poslaniče, ima li neko da će ući na svaka od tih vrata? Kako, ne znamo, Allah najbolje zna. Ili da razumijemo hadis da će ući na koja hoće od tih vrata. Pa je rekao poslanik alejselatu vesselam, ima, o Ebu Bekre, i ja molim Allaha dželešanu da ti budeš taj koji će ući na svaka od tih džennetskih vrata. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam Hakim i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, a slično ovoj predaji Ebu Davudu u svome sunenu, kaže, došao mi je Džibril alejhisselam i uzeo me za moje ruke i pokazao mi je džennetska vrata. Pa je kazao Ebu Bekr, o Allahov poslaniče, kamo sreće da sam bio s tobom i da sam bio u tvome društvu, pa da vidim ta vrata. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, što se tiče tebe, o Ebu Bekr, pa ti si prvi koji će ući na džennetska vrata i prvi koji će proći kroz ta vrata iz moga ummeta. Prvi čovjek koji će ući u džennet nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem je Ebu Bekr. Jer je došlo u vjerodostojnom hadisu da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem doći i pokucati na džennetska vrata. Pa će melek upitati, ko je? Pa će reći, Muhammed ibn Abdillah. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa će reći, naređeno mi je da ne otvorim vrata nikome prije tebe, o Allahov poslaniče.
Pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvi ući. Nakon njega ulazi Ebu Bekr. Nakon poslanika alejhi selam ulazi najveći kafir. Najveći nevjernik. Kakva je to vjera i kakva je to akida? I kakvo je to ubjeđenje i kakva je to vjera onih koji kažu da će nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem ući u džennet nevjernik. Nakon poslanika alejhi selatu ve selam ulazi najbolji čovjek i najpriznatiji ashab koji se ikad pojavio na dunjaluku, a to je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Kaže poslanik alejhi selam u hadisu koga bilježi Taberani, Ibn Mađe, Hakim, Tirmizi i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže iktedu bi hadejni min ba'di, kaže slijedite ovu dvojicu poslije mene, pa je pokazao na Ebu Bekra i Omara. Slijedite ovu dvojicu nakon mene, pa je pokazao na Ebu Bekra i Omara, da se slijedi Ebu Bekra i Omara. Jer su to najbolji i najučeniji ashabi. I to su halife Allahovog poslanika, alejhi selam. Znači, ovo bi bila, draga moja braćo, neka predanja koja govore o odlikama Ebu Bekra. Što se tiče Omara, također hadisi nisu ništa manje brojni od prethodno njima citiranih u pohvali Omara radijallahu anhu. Kaže Allahov poslanik alejhi selam u hadisu koga bilježi imam Buharija, kaže došao sam u džennet pa sam vidio, ili vidio sam, kaže, jedan dvorac u džennetu, pa sam upitao čiji je ovo dvorac. Kazali su to je dvorac za jednog čovjeka, za jednog mladića od Kurejšija, to jest od Omara radijallahu anhu. Pa kaže poslanik, htio sam ući u taj dvorac, ali sam se sjetio tebe, o Omare, i sjetio sam se, kaže, tvoje ljubomore. Pa je kazao Omer radijallahu anhu, zar da na tebe budem ljubomoran, o Allahov poslaniče? Kako da tebi zavidim, kada si ti meni preći, o Allahov poslaniče, od moga djeteta i od mene samoga? Radijallahu anhu. Jednoga dana bio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme osamljen i postavio je sebi Ebu Musa el-Ešarija kao stražara da čuva poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok je on odmarao. To inače nije bio običaj poslanika da tako čini, ali u pojedinim iznimnim situacijama je ipak tako postupio. Pa je došao jedan čovjek i pokucao na vrata. Pa je rekao poslanik, kaže, pusti ga da uđe i obraduj ga džennetom. Kada je ušao, to je bio Omer, to je bio Ebu Bekr radijallahu anhu. Nakon njega dolazi drugi čovjek i također kuca, traži dozvolu da uđe. Pa je rekao poslanik, pusti i njega i obraduj ga džennetom. Pa kad su otvorili vrata, vidjeli su da je to Omer radijallahu anhu. Nakon toga dolazi treći i poslanik ga isto tako obraduje džennetom. Pa je to bio Osman. Neka je Allah Đelešanu zadovoljen svima njima. I hadis je zabilježio Buharija i Muslim. Jedne prilike Omer radijallahu anhu je došao kod poslanika sallallahu alaihi wasallam i zatražio dozvolu da uđe. A kod poslanika su tada bile žene, okupile su se žene od Kurejša i tražile su od poslanika neke stvari. I dizale su svoje glasove iznad glasa poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kada su čule glas Omera, sve su se posakrivale. Nijedna se više nije mogla vidjeti. Kad je Omer ušao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao. Osmijehnuo se. Pa kaže mu Ebu Bekr, adhakallahu sinneke ja Rasulallah. Kaže Allah nasmijao tvoje godine, o Allahov poslaniče. To ne može biti veći edeb i veća kultura sa Allahovim poslanikom alejhi selam. Takve riječi, takvim blagim i nježnim riječima mu se obraća. Allah nasmijao tvoje godine i tvoj život, o Allahu poslaniče. Zbog čega se smiješ i zbog čega se osmijehnuo? Kaže, čudim se, kaže, ovim ženama, kaže, koje su bile ovdje. Dizale su svoje glasove, pa kaže, kada si ti ušao, kaže, istog momenta sve su ušutale i posakrivale se. Pa kaže Omer, kaže, zar se one to mene plaše, a ne plaše se tebe, o Allahov poslaniče? Pa ti si preći da one se lijepo opode s tobom. Pa je kazao Omer radijallahu anhu, ja aduvatu anfusihin, o
neprijateljice samih sebe. Zar se tako ophodite sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Pa su se pojavile i kazale: jeste, poslanik je blag i nježan, a ti si grub i surov, ti grubo postupaš sa nama. Pa je Allahov poslanik alejhi ve sellem rekao: tako mi Allaha, sine Hatabov, nikad te šeitan nije sreo na jednom putu, a kaže da nije prešao na drugu stranu i pobjegao ispred tebe. I ovo je poznati hadis koga bilježe Buhari i Muslim. I ovo je znači povod objave hadisa da šeitan ne smije prići Omeru i da ne smije ići putem kojim hodi Omer radijallahu ta'ala anhu. Jedne prilike poslanik alejhi selam je otišao u jednu od bitki. Kada se je vratio, našao je jednu sluškinju, crnkinju, da u njegovoj kući udara o dep i pjeva. Dozvoljeno je djevojčici, znači maloljetnoj, da udara o dep. Na svadbenim proslavama i na drugim veseljima, u iznimnim znači prilikama, i nije dozvoljeno to muškarcima. Muškarcima je dep haram, kao i drugi muzički instrument. Ta je crnkinja, sluškinja, kazala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Allahov vjerovjesniče, kaže, ja sam se zavjetovala Allahu dželešanu, ako te Allah vrati živa i zdrava, kaže, da ću tako učiniti. Da ću, kaže, udarati o dep i da ću ti pjevati stihove. Pa je kazao Allahov poslanik alejhi ve sellem: ako si se tako zavjetovala, učini, a ako nisi, nemoj to učiniti. Ona je uzela, nakon što se zavjetovala, jeli, počela je pjevati i udarati od deta. Ušao je u međuvremenu Ebu Bekr. Ona je nastavila tako raditi. Potom je ušao Alija, nastavila je. Potom Osman, nije prekidala. Kada je čula glas Omera, spustila je dep na zemlju i sjela na njega. I pokrila ga svojom odjećom. Kada je Omer radijallahu anhu ušao, vidio je on čudnu situaciju. Vidio je čudne poglede. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o sine Hatabov, kaže, čudim se ovoj djevojčici. Kaže, kad je ušao Ebu Bekr, ona nije prestala. Niti Alija, niti Osman. Ali ti kada si ušao, kaže, ona je prekinula i sjela na dep, pokrila. Prepala se je, znači, Omara radijallahu anhu. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: tako mi Allaha, kaže, o sine Hatabov, šeitan se tebe boji. I on bježi, i on bježi od tebe. Kazao je Allahov poslanik alejhi selam također u hadisu koga bilježe Buharija, Tirmizi i drugi: u svakom, kaže, ima ummetu čovjek koga Allah dželešanu odlikuje onim firasetom, onim zdravim gledanjem i razmišljanjem, očima basireta. Pa je rekao, kaže, da je Omer radijallahu anhu jedan od tih kome je Allah dželešanu tako nešto dao. U drugoj predaji stoji od Ibnu Omera, kaže, kada god bi Omer nešto rekao narodu i ljudima, predložio im nešto i tako dalje, da bi Allah dželešanu povodom toga spustio ajet, ili bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim djelom potvrdio mišljenje Omera radijallahu anhu. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da nakon mene bude poslanika i vjerovjesnika, kaže, bio bi Omer poslanik. Nema nakon mene poslanika, ali da ima, Omer bi bio poslanik nakon mene. Prenosi se od Ibnu Abasa da je rekao: kada je Omer radijallahu anhu primio islam, kazali su mušrici: el jaume intesafel qawmu minna, kaže, danas su nas pobjedili, gotovo je. Omer radijallahu anhu kada je primio islam, nevjernici su znali da su izgubili, jer je sam pri činjenju hidžre jedini ashab koji nije izišao tajnim putem, već je došao oko Kjabe na konju i kazao: ko hoće, kaže, da ga požali njegova majka, i ko hoće da njegova djeca ostanu sirota, i ko hoće da mu žena ostane udovica, kaže, neka prati Omera.
Pa kažu, niko nije smio izaći za Omerom. Nije niko imao hrabrosti da prati Omera. Mi danas, braćo, trebamo Omera. I mi danas trebamo Ebu Bekra. I mi trebamo danas ashabe. Mi trebamo danas generaciju, treba da odgojimo ljude i vjernike i muđahide koji će biti koje Bubekri Omar. E tako ćemo doći do onoga do čega su oni došli. Drugim putem ne. Nek se Allah smiluje imamu Maliku koji je kazao, neće se Allah Dželešanu smilovati ome umetu i neće ovaj umet doći do prosperiteta i do poboljšanja, neće doći do poboljšanja u njegovom stanu, u stanju, osim na način kako je to činila prva generacija. Kada muslimani budu vladali se po principima ove uzvišene vjere na način kako se razumijevale prve generacije, tada će i muslimani vidjeti svjetlo dana. U protivnom, živeće u mraku u kome i dan danas žive. Prenosi se također od Ibnu Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i dovio Allahu dželešanu, kaže, gospodaru moj, pomozi islam sa jednim od dva čovjeka. S onim koji je draži tebi, o gospodaru moj. Ili sa Ebu Džehlom, ili sa Omerom. Pa kaže Ibnu Omer, pa je Omer radijallahu anhu bio draži Allahu Đelešanu od Ebu Džehla. Omer, kome je Allah Đelešanu dao brojne keramete. Jedan od tih kerameta jeste da je jedne prilike govorio na hutbi i držao hutbu svojim ashabima. Iznenada je na hutbi povikao, ja Sarije el Džebel. Govorio je ashabima i svojim muđahidima koji su izišli toliko daleko da se bore na Allahovom putu, da se vrate na brdo. Jer su počeli silaziti sa brda tjerajući neprijatelja. A da su sišli sa brda s druge strane bi se neprijatelj popeo na brdo, pa bi tako muslimani ostali donji, pa bi izgubili bitku. Pa je Omer rekao, ja Sarijetul Džebel, vratite se nazad na brdo. Kažu ashabi koji su bili tada u bitki, tako nam Allaha, kaže, borili smo se i kaže, čuli smo Omerov glas. Čuli smo, kaže, Omerov glas iz neba da dopire do nas, vratite se na brdo. Kaže, pa smo se vratili. I tako su pobjedili. Kaže Hafil ibnul Hajar u svome dijelu El Isabe, Fitanjezi Sahabe, da je ova predaja dobra, da je lijepa. Znači da je njen lanac prenosilaca prihvatljiv. Kaže Ebu Sejid al-Hudri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao, ko voli Omera, taj voli mene. A ko mrzi Omera, taj mrzi mene. Hadis bilježi imam Taberani sa dobrim lancem prenosilaca. Ovaj hadis jasno oslikava stanje onih koji sebe smatraju muslimanima, a vrijeđaju ashabe poslanika, alejhiselam. Jasno oslikava. Ko ne voli Omera, ne može voliti poslanika. Tako nam Allaha, ko ne voli Ebu Bekra, ne može voliti poslanika. Tako nam Allaha, ko ne voli jednog ashaba, taj ne voli poslanika. Jer je poslanik, alejhiselam, njih sviju pohvalio. Jer je Allah, Dželšanu, sviju hvalio u Kur'anu. Es-sabikune l-awwaluna min al-muhađirine wal-ansar, radijallahu anhum. Svi ih Allah Dželšanu hvali u Kur'anu na više mjesta. Zato je Imam Malik kazao, ko kaže za Ebu Bekra da je nevjernik i koga vrijeđa, kaže takav je kjafir. Nevjernik, ne vjeruje Allaha Dželšanu. Kaže poslanik alejhisselam, čovjek će biti u džennetu sa onima koga voli. Pa ko voli poslanika, bit će sa poslanikom. Ko voli Ebu Bekra, bit će sa Ebu Bekrom. A ko ih mrzi, neće biti sa njima. I ne može biti ni blizu njih. Ne može boraviti čovjek sa onim koga mrzi. Jedne prilike, jedan od ashaba je u namazu non stop učio kul huvallahu ehad. Pa su se požali poslaniku. Kaže, zbog čega nam non stop uči istu suru? Zbog čega nam uči non stop istu suru? Pa ga je poslanik alejhiselam upitao, zbog čega to činiš? Kaže, o Allahov poslaniče, ja volim ovu suru. U ovoj suri ima to i to i to. Pa je rekao poslanik alejhiselam, čovjek je sa onim koga voli. Voliš Allaha dželešanu, pa ti ćeš biti u džennetu i gledat ćeš u lice svoga uzvišenog gospodara. Zato kažemo, voliti ashabe, a posebno Ebu Bekra i Omera,
U tome je pokornost ne samo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nego Allahu dželešanu. Jer je Allah naredio da ih volimo i da ih slijedimo. Jedne prilike Aisha radijallahu ta'ala anha je gledala one habešije kako se igraju u džamiji sa sabljama, a tu je bila jedna djevojčica koja je plesala. Pa je tražila od poslanika da ih posmatra. Pa je poslanik alejhi selam stao, a ona je preko njegovog ramena gledala. Pa kada je pitao poslanik, jel ti dovoljno, kaže nije. Pa nakon izvjesnog vremena poslanik opet pita, kaže jel ti dovoljno, kaže nije. Htjela je Ajša, kaže htjela sam da vidim moje mjesto kod poslanika. Htjela sam da vidim koje je to moje mjesto kod poslanika u odnosu na druge žene. Koliko se poslanik alejhi selam može strpiti sa njom. Pa se je strpio poslanik sve dok nije kazala dovoljno mi. Nakon toga, prije što je ona prekinula, unišao je Omer radijallahu anhu na vrata mesdžida. Kada su ga vidjela djeca i ona plesačica djevojčica, sve se to razbježalo, sve je pobjeglo od Omera. Svi su se prepali Omera. Pa kaže poslanik alejhi selam, tako mi Allaha, kaže, ja vidim šejtane, ljudske i džinske, kako bježe, kaže, iz džamije. Dok je Omer ušao, tu nema šejtana. Ne može biti šejtan sa Omerom. Bježe šejtani od Omera, radijallahu ta'ala anhu. Navode islamski učenjaci, između ostalih imam Sujuti, da je Allah dželešanu spustio više od 20 ajeta da potvrdi mišljenje Omera radijallahu anhu. Ne mora značiti da je ovo mišljenje jako i da je taj broj u istinu 20, ali ima sigurno ajeta, između ostalih ajet hijjaba, pokrivanja žena, koje Allah dželešanu spustio da potvrdi mišljenje Omera radijallahu anhu. Pa kako onda, draga moja braćo, da shvatimo ljude koji mrze Ebu Bekra i Omera, koji ih ne vole? Prve generacije tabiini su smatrali i gledali čovjeka kroz njegovo ophođenje prema ashabima i kroz njegovo slijedjenje ashaba. I tako su rezonovali, tako su klasirali i selektirali ljude. Pa su se nakon toga pojavile generacije koje su počele vrijeđati ove ljude. A vidimo da je sunnet poslanika alejhi selam prepun vjerodostojnih predaja u pohvali ovim ljudima. O njima bismo mogli još mnogo toga govoriti i pričati. O njihovoj siri, njihovoj istoriji. O onome šta su oni činili za islam i kako su se oni zalagali u borbi na Allahovom putu. No međutim, smatramo da ono što smo spomenuli, da će biti dovoljno onima koji razmišljaju i koji prihvataju riječ poslanika sallallahu alejhi ve selleme da shvate mjesto ovih najboljih ljudi nakon Allahovog vjerovjesnika alejhi selam. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nas opskrbi ljubavlju ovih ashaba, da nas spoji sa njima u džennetu i da nas uputi njihovom uputom i da nam najbolje učini naša zadnja djela. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا.